Program sekretarijata za investicije tokom 2020. godine bio je jako intenzivan, kazao je pomoćnik sekretara sekretarijata za investicije Vukašin Mijatović. Mi smo se trudili da realizujemo isti u potpunosti, s tim što to nažalost nije nam pošlo za rukom iz objektivnih razloga sa kojima ste svi upoznati. Konkretno prvo epidemiološka situacija u čitavom svijetu pa i kod nas, onda politička kriza, prvo blokada računa pa onda dešavanja ispred opštine sa promjenom, nasilnom promjenom vlasti, izborima i tako dalje. Sekretarijat za investicije, operativni sekretarijat, trudili smo se da se maksimalno usredsredimo na realizaciju investicijnih projekata koliko je to bilo moguće i mislim da smo u dobrom dijelu s obzirom na okolnosti uspjeli. Dva najznačajnija projekta u prethodnoj godini su realizacija dva kružna toka u našoj opštini, naglasio je on. Jedan je u Petrovcu sa kompletnom infrastrukturom, posebno atmosferskom kanalizacijom i kružni tok u Bečićima, uključujući i regulaciju Bečićkog potoka uzvodno i ulicu, to jest bulevar Dionisija Mikovića. Kako je istakao, najveći i najvažniji projekti u ovoj godini su realizacija bulevara 22. novembar i kružnog toka kod pošte. U centru grada, uključujući i kružni tok kod pošte. Ja bih izdvojio zbog toga što je milionska investicija i jako dugo je pripreman što tiče i tehničke dokumentacije i eksproprijacije rešavanja imovinsko-pravnih odnosa. Projekat je privedeno kraju, završen je, revidovanje, eksproprijacija u najvećem dijelu završena, ostala je još jedno malo pače koje upravo rešavamo zemljište u dijelu kružnog toka i realno je da započnemo realizaciju tog projekta već poslije ljeta. Uz taj projekat pomenuo bih i realizaciju projekta hidrostanice Lazi, vodosnabdijevanja područja naselja Lazi i Majne, projekat koji je nešto preko 900.000 eura. Izabrali smo izvođača i nadzor i baš jučer smo uspjeli da prijavimo radove ministarstvu i u narednih dvije nedelje krećemo realizaciju. Rok završetka radova je 120 dana, tako da je realno da prije početka turističke sezone završimo i okončamo uspješno taj projekat. Zelene površine su nešto čemu se daje značaj ne samo kod nas, već i u cijelom svijetu, a sekretarijat za investicije i za prethodnu godinu imao dvije pozicije predviđene za zelenilo. Mi smo u sekretarijatu za 2020. godinu imali dvije pozicije koje su bile predviđene. Jedna je uređenje mikroambijentalnih cjelina sa značajnim iznosom od 250.000 eura i imali smo stavku izrade strategije održivog razvoja urbanog zelenila. Dvije jako lijepe ideje koje se nisu realizovali iz objektivnih razloga. Za ovu godinu smo morali da ih povučemo zbog novonastale situacije i krize, financijske krize koja je nastala zbog epidemiološke situacije i ja se iskreno nadam da ćemo u sljedećem programu da vratimo te dvije pozicije i da ćemo se posvetiti ozelenjavanju grada u kojem je prostor iscurio kao resurs, ali nam ne daje opravdanja da ga ne oplemenimo i da ga ne ozelenimo. Prema nacrtu budžeta opštine Budva za 2021. godinu, sekretarijat za investicije raspolagaće sa 10.368.934 eura.